Se odazvali našem pozivu da prisustvujete otvaranju druge po redu konferencije pomorskih nauka zvaničnog naziva Second KOTOR International Maritime Conference ili popularnog skraćenog naziva KIMC 2022. Inicijator i organizator konferencije je Pomorski fakultet KOTOR Univerziteta Crne Gore, a suorganizator kao i prošle godine je opština KOTOR. Veliko nam je zadovoljstvo da danas, posle nekoliko godina raznih ograničenja, konačno imamo priliku da se okupimo u ovolikom broju. Oko 150 naučnih radnika i istraživača iz oblasti vezanih za pomorstvo i pomorsko obrazovanje ove godine učestvovalo je u pripremi preko 70 pristiglih i prihvaćenih apstrakata koji su objavljeni u publikaciji konferencije u knjizi apstrakata. Najvećim dijelom autori će prezentovati u okviru tematskih sesija svojim ličnim prisustvom, a za sve ostale omogućeno je da prezentiraju putem aplikacije Zoom ili putem poster sesije. Također, za razliku od prošlogodišnje dvodnevne, ovogodišnja konferencija obuhvata 4 dana bogatog i raznovrsnog programa. Opština KOTOR i Pomorski fakultet u KOTORu su ove godine institucionalizovali svoju saradnju u pogledu organizacije, odnosno suorganizacije ove konferencije, a motivi za to kod opštine KOTOR su dvojaki. Najprije činjenica da imamo još jednu naučnu konferenciju u KOTORu u potpunosti pogoduje onome što su ambicije gradske uprave, a to je da KOTOR bude upravo centar obrazovnih sistema, da bude mjesto gdje će se okupljati ljudi, nosioci najviših zvanja i najvišćeg znanja, kako bi to razmjenjivali u KOTOR-u i kako bi i naša zajednica imala benefit od toga. Drugi, mogu reći možda i utemeljeniji razlog, jeste, nalazi se u samoj temi u pomorstvu. KOTOR kao grad je prvi put u pisanim dokumentima pomenut negdje prije 2300. godina. U tih 2300. godina su se smjenjivali nazivi, oblici organizacija, države, dešavale su se pohare, kuge, zemljotresi, no kroz ta gotovo dva i pol milenijuma postoji jedna nit koja povezuje svaki moment tog grada, a ta nit je upravo pomorstvo. Sve što je naše kulturno nasljeđe, a na teritoriji opštine KOTOR se nalazi negdje oko 70 do 75% kulturnog nasljeđa ukupno Crne Gore, je nastalo kao produkt rada pomoraca i uticaja pomorstva na ovaj kraj. Crna Gora je zemlja sa najvećim brojem pomoraca po glavi stanovnika na svijetu. Gotovo 1% ukupne populacije su pomorci. I gotovo da ne postoji ni jedan od njih da nije na neki način prošao kroz obuku
Pomorskog fakulteta u Kotoru. To je bilo dodatni i glavni motiv da stanemo ne samo iz ove konferencije, već ukupno iza rada Pomorskog fakulteta. Naša vizija je Pomorski fakultet Kotor kao dio Univerziteta Crne Gore, pružanjem vrhunskog kvaliteta nastave, naučno-istraživačkog rada i obuke, će biti konkurentna i međunarodno prepoznata visokoškolska ustanova u oblasti pomorstva u jugoistočnoj Europi. Unapređenje nastave i nauke, unapređenje resursa i međunarodna saradnja, a također i povezivanje naučnog i nastavnog procesa sa privredom su svakako ključni pravci razvojne strategije. U tom smislu mi se posebno mi je drago što vidim veliki broj predstavnika pomorske privrede koji su se odazvali ne samo pozivu da prisustvuju našem svečanom otvaranju, već i da podrže svaku našu aktivnost od zajedničkog interesa i cilja. Pomorski fakultet Kotor shodno stalno obogaćuje i proširuje svoje nastavne baze, otvara nove vidove saradnje na nacionalnom i međunarodnom nivou. Zahvaljujući ovakvim inicijativama, vrijednom radu i sjajnoj saradnji i podršci, Pomorski fakultet Kotor danas ima veliki broj prijatelja, što se vidi po sjajnom odazivu našoj konferenciji i našim ukupnim aktivnostima. Preko 15 bilateralnih sporazuma o mobilnosti nastavnika i saradnika u okviru Erasmus Plus projekta, preko 50 partnerskih institucija iz inostranstva i još toliko iz Crne Gore čine respektabilnu bazu partnera. Iako po svojim ukupnim gabaritima i broju zaposlenih čini jednu od manjih univerzitetskih jedinica, svojim aktivnostima ovaj fakultet često prednjači, naročito kad su u pitanju aktivnosti na planu međunarodne saradnje. Tome veoma vrijedno svjedoči i ovaj današnji skup. Kada govorimo o međunarodnom tržištu rada, treba reći da su najbrojniji ambasadori i fakulteta i našeg državnog univerziteta upravo alumnisti Pomorskog fakulteta Kotor. Ploveći svjetskim morima i okeanima, oni sve nas predstavljaju kroz svoj rad i saradnju, usavršavanje i napredovanje. Time ova univerzitetska jedinica dokazuje da ne samo da predano i uspješno radi na usaglašavanju svoje razvojne strategije sa strategijom razvoja Univerziteta Crne Gore, već definisane ciljeve uspješno realizuje. Ti ciljevi, a i misija našeg univerziteta, tiču se stvaranja i širenja znanja kroz izvrsnost u obrazovanju, nauku i stvaralaštvo. Odnose se na unapređenje međunarodne saradnje i projektnih aktivnosti, povezivanje sa privredom i preduzetništvom. Najzad, u pitanju je stvaranje uspješnih i društveno odgovornih akademskih građana, ne samo naše, već i globalne zajednice. Sa zadovoljstvom možemo da kažemo da je uspješno održan prvi inicijalni sastanak budućeg udruženja alumnista Pomorskog fakulteta Kotor. Formiran je inicijativni odbor koji za zadatak ima pripremu osnivačke skupštine udruženja za koju se nadamo da će se održati već ovog narednog mjeseca, najvjerovatnije u ovoj istoj sali. Znamo da i među vama ima puno naših alumnista, odnosno studenata nekog od studijskih programa, počevši od Više pomorske škole, osnovane davne 1959. godine, preko Fakulteta za pomorstvo do današnjeg Pomorskog fakulteta Kotor. Nakon današnjeg zvaničnog otvaranja održavat će se tematske sesije
u okviru kojih će autori učesnicima konferencije prezentirati svoje radove. Posebno nas raduje to što će dvije sesije ove godine biti posvećene studentskim radovima i studentskim prezentacijama u saradnji sa njihovim profesorima, mentorima i supervizorima. Osim predstavljanja naučnih radova, u okviru ovogodišnje konferencije predstavit ćemo i brojne međunarodne projekte u kojima Pomorski fakultet učestvuje, ali i više privrednih subjekata od značaja za pomorsko obrazovanje, obuke i pomorsku privredu Crne Gore i regiona. U okviru konferencije u saradnji sa Ministarstvom kapitalnih investicija, konkretno Direktoratom za pomorski saobraćaj, sigurnost plovidbe, zaštitu od zagađenja i pomorsku privredu, na čelu sa generalnom direktoricom gospođom Majom Mijušković, bit će održana i tri panela na teme vezane za strategiju razvoja pomorske privrede u Crnoj Gori za period 2020-2030. u smislu razvoja plave ekonomije, zatim u pogledu razvoja jahting i cruising industrije, kao i transfera kompetencija, inovacija i znanja u pomorskim naukama u smislu izazova i perspektiva.